Ruski Gazprom definitivno je odlučio, prema izvještajima medija, da gasovod popularno nazvan Turski tok produži u Evropu. Ruski informativni portali su naveli i da će novi gasovod prolaziti kroz Bugarsku, Srbiju, Mađarsku i Slovačku, a posljednja stanica biće u Austriji. Kako Srpska radikalna stranka ocenjuje ovu odluku Gazproma? Odgovarajući na to pitanje, potpredsjednik Srpske radikalne stranke Aleksandar Šešelj je rekao da je ovom projektu prethodio Južni tok koji nije realizovan pre svega zahvaljujući Zapadu. Pre svega trebao je da se napravi Južni tok koji treba prođe kroz Bugarsku, čini mi se kroz Grčku, ali je to jedan neuspeli projekat voljom zapadnih sila koje su izvršile pritisak pre svega na Bugarsku da se od toga odustane. Ja mislim da je ovo veoma dobra vest za nas i za našu energetsku bezbednost i za našu saradnju sa Ruskom federacijom, za saradnju Republike Srbije sa Ruskom federacijom, i da treba da se nastavi u tom pravcu. Međutim, nisam siguran da vlast trenutno u Srbiji ima želju i volju da produbljuje tu saradnju, jer zato što su okrenuti pre svega prema Europskoj uniji i Sjedinjenim Američkim Državama. Ovo je svakako dobra vest i naravno i za budućnost i za uopšte ne samo Srbije, nego i ovih zemalja kroz koji ovaj Turski tok treba da prođe, ali tu možemo da vidimo i na tom primjeru i dvostruke aršine koje imaju zapadne evropske države, pre svega prema saradnji sa Ruskom federacijom, zato što nikom nije smetao kada se napravio Severni tok, ni Severni tok 2 nikom ne smeta, zato što je to pre svega nemački interes, ali kad je neka ruska investicija u srpskom interesu, onda smo imali blokadu kao što je bilo sa Južnim tokom, nadam se to neće biti sada slučaj i pozdravljamo tu odluku. Kako su naveli ruski mediji, prve isporuke gasa u Bugarsku i Srbiju počeće 2020. godine, a do Mađarske će ruski gas stići godinu dana kasnije. Takođe je ukazano da je Turski tok sličan Južnom toku koji je Evropska unija obustavila 2014. godine pod pritiskom Sjedinjenih Američkih Država. Ovog puta će biti komplikovanije uticati na to da se projekat obustavi jer Gazprom u potpunosti poštuje zakone Evropske unije.